Juče u popodnevnim časovima prisustvovali smo prezentaciji novog internet informacionog sistema restorana Nepker u okviru početka novog programa internet edukacije naših privrednika koje sprovodi Nesk Web Art agencija. Znači, nije u pitanju samo sajt. Današnji gosti će ekskluzivno vidjeti kako izgleda novi sistem i on će biti dostupan polovinom sledeće sedmice svima. Povod skupa nije samo prezentacija internet informacionog sistema, nego objave jedne dugoročne saradnje, jer u Subotici pokrećemo jedan prilično zanimljiv projekat internet edukacije koji smo mi do sada radili u Privrednoj komori Beograda, tako da je ovo jedinstven projekat za ceo region i privrednike ćemo edukovati po pitanju internet edukacije. Već u septembru počinju prvi kursevi koji će biti održani ovde u restoranu. Što se tiče samih poslovnih kontakata, poenta ove poslovne saradnje sledeće: da povežemo sve multinacionalne poslovne krugove u jednu zdravu poslovnu celinu, da bi zajedno nastupali na tržištu i da bi zajednički koristili sve potencijale koje imamo na raspolaganju. Tako da, povod današnjeg skupa je zaista širok. Nepcorrest.com, to je adresa, trenutno je vidljiv stari sajt, gosti na prezentaciji će videti novi sajt na skrivenom linku. Znači, polovinom sledeće sedmice će biti pušten i novi sistem. Adresa, znači, nepcorrest.com. Sistem je postavljen na 4 jezika, na srpskom, mađarskom, engleskom i nemačkom jeziku. Tako da zaista jedna ozbiljna priča i da se turistički zaista proširi ideja Nepkora koja ima dugu tradiciju i van okvira naše zemlje.